Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Bismillahirrahmanirrahim. Sva zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, mir i spas. Neka su na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu častnu porodicu, njegove ashabe. Allahova milost neka je na sve šehide ummeta. Poštovani prisutni, cijenjene kolege, dragi gosti, poštovana omladino, braćo i sestre u vjeri, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allahu uzvišenom se zahvaljujemo što dočekujemo još jedan Kurban Bajram. Vrijeme za koje se vežu za nas muslimane dva jako važna ibadet, hadž i kurban. Hadžije iz svih krajeva svijeta ovih dana nalaze se na svetim mjestima gdje se spremaju da obave petu islamsku dužnost hadž. Deveti dan Zulhidžeta je sutra, ako Bog da, i to je dan Arefata. Allahu poslanik alejhi selam je kazao: vjerujem da će Allah dželešanuhu za post na dan Arefata oprostiti grijehe za proteklu i za narednu godinu. Poruka okupljanja na Arefatu u isto vrijeme svih hodočasnika sa istom bijelom odjećom i hramima ukazuje na jednakost bez obzira na rod, spol, boju kože, naciju, porijeklo, dunjalučki položaj. Naše hadžije su na najljepšim i najodabranijim mjestima, a mi koji smo kod svojih kuća i u svojim domovima treba da se putem naših kurbana prisjetimo Ibrahima alejhisselam i njegovih sinova Ismaila i Ishaka i njihove spremnosti na pokornost gospodaru, te da sa svojim porodicama, ukoliko smo u mogućnosti, prisustvujemo žrtvovanju naših kurbana, iste podijelimo i primimo međusobno, moleći Allaha dželešanuhu da nam kod njega bude primljen i naši grijesi oprošteni. U nedjelju je, ako Bog da, i prvi dan kurbanskog, odnosno hadžijskog bajrama. Bajram je prilika da se kroz pravilno razumijevanje i poimanje kurbanske žrtve podsjetimo na obaveze prema sebi, porodici, zajednici i uzvišenom Allahu. Allah dželešanu u Kur'anu nam poručuje: do Allaha neće doprijeti meso njihovo i krv njihova, ali će mu stići iskreno učinjena dobra djela vaša. Tako vam ih je podčinio da biste Allaha veličali zato što vas je uputio. I obraduj one koji dobra djela čine. Jedno od značenja riječi kurban je približavanje. To znači da Kurban Bajram treba da iskoristimo kao priliku da se jedni drugima približimo, da se međusobno upoznamo i da svoje nesporazume riješimo. To ne bi trebao da bude težak zadatak, jer u principu najčešće ono oko čega se prepiremo i svađamo jesu nebitne stvari, sitnice, kao što su egoizam, brzopletost, pogrešna riječ, drugačije mišljenje, međusobno nerazumijevanje, nedostatak komunikacije. Kurban Bajram nas poziva da sve međusobne nesporazume prevaziđemo i zaboravimo, da pružimo ruke jedni drugima i da uz bajramsku kahvu i baklavu nastavimo suživot kao prava braća i sestre. To je posebno važno u ovim izazovnim vremenima i zato ovo malo života što nam je još ostalo iskoristimo da učinimo još koje dobro djelo i da se na taj način približimo svome gospodaru i steknemo njegovo zadovoljstvo. Kada dignemo ruke Allahu dželešanuhu i kažemo kuransku dovu: Allahu moj, primi od nas, zapitajmo se koliko smo se žrtvovali da nam se dova ostvari. Jesmo li mogli više? A to više pravi bitnu razliku između uslišane dove i pobjede u odnosu na gubitak ili poraz. Allahu naš, učini nas pokornim i bliskim tebi. Učvrsti korake naše i naoružaj nas strpljenjem. Gospodaru, smiluj nam se na dan obračuna dijela naših i obraduj nas oprostom grijeha naših.
U povodu nastupajućih Kurban Bajramskih dana u ime Međlisa Islamske zajednice Zvornik i u svoje lično ime svima vama, kao i svim džematlijama sa područja našeg Međlisa u domovini i dijaspori, od srca želim hajirli i beričetne mubarek Bajramske dane, moleći Allaha Đalešanuhu da od nas primi naše ibadete, da nam podari zdravlje, sreću i mogućnost raspoznavanja istine od laži, dobra od zla, pravde od nepravde. Bajramsku radost podijelimo sa svojim najmilijim komšijama i prijateljima. Bajram Šerif, Mubarek Olsun.